Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nenad Stevandić, rekao je danas da Srpska i Srbija ostaju na putu svoje sabornosti i zajedničke budućnosti koju su ustanovile u deklaraciji Svesrpskog sabora. Stevandić je istakao da Republika Srpska i Srbija kroz teška vremena prolaze zajedno, bez obzira na to ko šta misli mi radimo rukovodeći se interesima Srbije i Srpske, ne vrijeđajući druge i nismo smetnja njihovim interesima, rekao je Stevandić Srni na Nakon sastanka sa predsjednikom Narodne skupštine Srbije Anom Brnabić. Stevandić je nakon sastanka sa Brnabićevom u Skupštini Srbije rekao da je ovo nastavak rada parlamentarnog foruma Srbija Republika Srpska pocitivši da je prva sjednica tog dijela koje se sastaje dva puta godišnje održana u Banja Luci. Novo zasjedanje foruma biće održano 6. i 7. decembra u Skupštini Srbije. Prošli put sam domaćin bio ja, a sada će biti predsjednica Skupštine Srbije, tako da će Srpska i Srbija nastaviti saradnju prilagođavajući se budućim vremenima koja su teška i izazovna, rekao je Stevan Dić. Konstitutivna sjednica parlamentarnog foruma Srbija Republika Srpska održana je 2. jula u Banja Luci. Usvojen je poslovnik o radu prema kojem će forum zasjedati dva puta godišnje. Forum čini po 11 poslanika iz Srpske i Srbije, a predsjedavajući su Igor Žunić i Dušan Marić.